Kada je postalo očigledno da trupe na Košarama ne mogu da se probiju i da je kopnena ofanziva na ovom pravcu nemoguća, krajem maja 1999. godine UČK snage su u sadejstvu sa NATO snagama pokušale da u dubinu teritorije Kosova i Metohije krenu drugim pravcem, preko planine Paštrik ka Prizrenu. I tu su snage vojske Jugoslavije zaustavile napad. Vojne akcije poznate kao Strela 1 i Strela 2 nisu imale uspeha. Nije došlo do spajanja UČK snaga u Albaniji sa UČK snagama na Kosovu i do razbijanja Prištinskog korpusa 3. armije vojske Jugoslavije. Vojska Jugoslavije napustila je Košare i Paštrik tek nakon potpisivanja Kumanovskog sporazuma, kada je 14. juna počelo povlačenje sa Kosovom. Do tada je granica Jugoslavije bila odbranjena, a vojska nepobeđena.